Na javni poziv turističke zajednice Tuzlanskog kantona za dodjelu bespovratnih sredstava prijavila su se 72 kandidata, a od toga 54 su zadovoljila kriterije. Komisija je pojedinačne iznose rasporedila prema vrsti i značaju prijavljenih projekata. Udruženje mreže žena Veliko srce iz Gradačca je dobila od turističke zajednice 1000 maraka za projekat promocija i degustacija organske poljoprivredne proizvodnje na sajmu šljive Gradačac. Dobili smo 500 maraka i dobili smo za projekat održavanja 10. susreta planinara Balkana, ali mladih planinara Balkana. Znači, dolaze na naše javorje. Udruženje Eko Zeleni Gradačac je dobilo 1000 maraka za uređenje turističke staze na jezeru Vidara u Gradačcu. Svi ovi pojedinačni projekti utiču na razvoj turizma uopšte i obogaćuju turističku ponudu Tuzlanskog kantona, a nadležni nastoje dati financijsku kao i savjetodavnu podršku, jer, kako kažu, uloženo će se višestruko isplatiti. Ovdje treba napomenuti da je to sve u svrhu razvoja turizma na Tuzlanskom kantonu, gdje smo evo i očevici unazad godinu, dvije dana, da imamo zaista trend rasta razvoja turizma na Tuzlanskom kantonu, u kojem turizam zaista zauzima jednu značajnu privrednu granu na Tuzlanskom kantonu. Javni poziv smo raspodijelili u tri lota. U segmentu razvoja infrastrukture najviše projekata je bilo vezano za izgradnju kako poučnih staza, tako određenih turističkih kapaciteta, odnosno dodatnih turističkih kapaciteta kod samih ugostitelja, nadalje manifestacije kako sportske, turističke, kulturne, također smo podržali ekološke aktivnosti koje se dešavaju na području kantona. Turistička zajednica Tuzlanskog kantona je podržala i medijsku promociju turizma. Radio televizija Tuzlanskog kantona dobila je dovoljno sredstava za realizaciju projekta Volim ovo mjesto. Reč je o 13 emisija, obići ćemo 13 općina, gradova, tako da evo, neću puno otkrivati detalje o sadržaju same emisije, ali sam naziv ovog javnog poziva jeste da ćemo obratiti teme koje se tiču turizma na području svih općina, gradova Tuzlanskog kantona. Odbijene su jedino prijave sa nepotpunom dokumentacijom. Iz turističke zajednice Tuzlanskog kantona pozivaju kandidate da se ponovo prijave za dodjelu bespovratnih sredstava. Planirano je da konkurs bude objavljen krajem augusta ili početkom septembra.